Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine u prvom kolu kvalifikacija za evropsko prvenstvo remizirala je na gostovanju kod Bjelorusije rezultatom 25-25. Selektor Marković je pored Benjamina Burića na golu odlučio se za Vražalića i Ovčinu na krilima. Na bekovskim pozicijama susret su počeli Prce, Malinović i Karačić, dok je na crti bio kapiten naše selekcije Muhamed Toromanović. Prvi put smo poveli na početku utakmice sa 2-1 i tu prednost smo održavali kroz cijelo prvo poluvrijeme. Prvi gol Toromanovića u 23. minuti stigao je u pravo vrijeme kada smo bili sa igračem manje, a u 25. minuti nakon gola Vražalića stigli smo do vodstva od 11-7. U našem posljednjem napadu u prvom poluvremenu smo promašili dva zicera, tačnije domaći golman Čarapenka je sjajno zaustavio udarce Ovčine i Karačića, da bi u posljednjem napadu u prvom poluvremenu domaćini prednost naše reprezentacije smanjili na samo jedan gol. Na poluvremenu smo vodili 13-12. Nakon serije 5-0 domaći su stigli do svoje prve prednosti u susretu 18-17. U finiš utakmice ušli smo sa dva gola prednosti 25-23, ali dekoncentracija u nekoliko napada i odlični bjeloruski golman Čarapenka ostavili su domaćina u životu koji su mini serijom 2-0 došli u egal 25-25. Obje reprezentacije su do kraja imale po šut za vjerovatnu pobjedu, ali ostalo je neriješeno. Šteta, mogli smo pobijediti, ali ni bod sa neugodnog gostovanja u Bjelorusiji nimalo nije loš rezultat. Svi su momci odradili dobro svoj dio posla, a najefikasniji je bio Faruk Vražalić sa 7 golova, dok je Duško Čelica postigao 4. Benjamin Burić je sakupio 9 odbrana. U nedjelju u Tuzlanskom Mejdanu veliki spektakl, naša reprezentacija dočekuje Dansku.